Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović kaže da se trenutno na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje nalazi 696.000 nezaposlenih ljudi. Naredna akcija dobrovoljnog davanja krvi biće održana 16. marta. Manifestacija Dan fitnesa Bačka Topola 2017 biće održana 25. marta u sali osnovne škole Čaki Lajoš. U četvrtak ujutro oblačno, zatim razvedravanje. Pratite Dnevnik za 15. mart. Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović kaže da se trenutno na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje nalazi 696.000 nezaposlenih ljudi, što je najmanji broj nezaposlenih na evidenciji od 2000. godine do danas. Smanjuje se broj nezaposlenih, trenutno je oko 7% manje nezaposlenih nego prošle godine. To je najmanja stopa nezaposlenih posljednjih 10 godina, rekao je Martinović. On je dodao da se nastavlja sa podsticajnim merama kako bi se broj nezaposlenih dodatno smanjio, te će biti predstavljeni javni pozivi poslodavcima za dodelu subvencija. Poslodavci, se pojašnjava on, najviše interesuju za program otvaranja novih radnih mesta, da se svako radno mesto, zavisno od razvijenosti opštine, stimuliše sa 150.000 do 300.000 dinara. Za program samozapošljavanja konkurs traje do 10. aprila, dok svi ostali javni pozivi traju do kraja godine, odnosno dok ima sredstava. Overe potpisa, rukopisa i prepisa od 1. marta obavljaju samo javni beležnici u gradovima i opštinama za čije su područje izabrani, jer su ti poslovi prešli u njihovu isključivu nadležnost. Zakonom o overi potpisa, rukopisa i prepisa, koji je usvojen u avgustu 2014. godine, predviđeno je da u gradovima i opštinama u kojima nisu imenovani javni beležnici, te poslove nastavljaju da obavljaju osnovni sudovi, sudske jedinice, prijemne kancelarije, kancelarije osnovnih sudova, kao i opštinske uprave. Opštinskoj upravi u Bačkoj Topoli prestaje nadležnost za overavanje potpisa, rukopisa i prepisa i prelazi na javnog beležnika, odnosno kancelariju javnog beležnika Sanje Tonković, koja se nalazi na adresi Maršala Tita broj 44, a broj telefona je 714-333. Javno preduzeće Vojvodina šume apeluje na građane da preduzmu pojačane mere zaštite od požara i da ne pale vatru na otvorenom prostoru ako mesto za to nije predviđeno, vidno obeleženo i propisno obezbeđeno. U šumskom požaru ne strada samo vegetacija, nego i životinjski svet, a trajno se narušava i kvalitet zemljišta. Za ostalu vatru ili manji požar treba odmah ugasiti pod uslovom da ne postoji opasnost po gasioca. U suprotnom, hitno pozvati vatrogasnu službu na broj 193, a u slučaju šumskog požara i najbližu šumsku upravu. U proteklih 13 godina je samo u autonomnoj pokrajini Vojvodini stradalo oko 1300 hektara šuma i obraslog šumskog zemljišta. Fondacija Tijana Jurić u saradnji sa redakcijom Blica pokrenula je akciju koja za cilj ima izmene krivičnog zakona, kojima bi bilo propisano da se svakom ubici deteta odredi doživotni zatvor. Uvođenjem sankcije doživotnog zatvora, država bi monstrume poput Čedomira Đurića, Dragana Đurića, Mališe Jevtovića, Dragana Kostića i sličnih sklonila zauvek sa ulica, a društvo, ponajviše nevina deca, ne bi morala da strahuju od opasnosti koje se sa sobom nose povratnici, seksualni prestupnici i ubice. Samo tako oni nikada više ne bi dobili prostor da ponovo ubiju, napominju u fondaciji koja nosi ime tragično nastradale devojčice. Evidentno je da postoji porast nasilja u svakom obliku u našem društvu. Iako smo se kao fondacija bazirali na prevenciju ovih brutalnih zločina, postoji potreba da se i kazne za ubice pooštre. Na konkretnom primjeru se može videti da i posle izricanja 5 maksimalnih kazni, ubicama u posljednje 2 godine nije došlo do smanjenja tih krivičnih dela. Oni jednostavno moraju da shvate da kada učine zlo deci, da više nikada neće moći da izađu na slobodu, objašnjava Igor Jurić.
Nacionalni kontakt centar za bezbednost dece na internetu pokrenuo je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija na osnovu uredbe o zaštiti bezbednosti dece prilikom korišćenja novih tehnologija. Zahvaljujući ovom sistemu, svi građani, uključujući i decu i maloletna lica, mogu da se obrate tom centru ukoliko žele da dobiju savete iz oblasti bezbednosti na internetu ili upute prijavu ugrožavanja bezbednosti dece na internetu. Pored pozivanja broja 19833, zloupotreba interneta može se prijaviti i slanje maila na adresu bit@mtt.gov.rs ili putem elektronske prijave na portalu www.pametnoibezbedno.gov.rs. Mesec mart je u kalendaru zdravlja obeležen kao nacionalni mesec borbe protiv raka. Prema procenama Svetske zdravstvene organizacije, obolevanje od malignih bolesti u svetu je poraslo sa 12,7 miliona u 2008. godini na 14,1 milion ljudi u 2012. godini. Do 2032. godine očekuje se da će oboleti 25 miliona ljudi širom sveta, odnosno obolevanje od raka će porasti za 70%. Prevencija i rano otkrivanje malignih bolesti ima ogroman javnozdravstveni potencijal i predstavlja najefikasniji pristup kontroli malignih bolesti. O aktivnostima Međuopštinskog društva za borbu protiv raka govorio nam je predsednik društva dr. Šandor Tot Išasegi. Međuopštinsko društvo u ovoj opštini radi već dugi niz godina i mi smo imali i mnogo ozbiljnije zadatke i poverene zadatke. Sada, nažalost, Ministarstvo zdravlja ograničilo je rad civilnih organizacija gde i mi pripadamo. Znači, nevladin sektor je praktično izbačen iz programa kako ranog otkrivanja, tako i daljeg toka ili lečenja ove teške bolesti. Ostalo je nama samo da ovako podsjećamo da govorimo o raku. Mesec mart je već davno određen kao međunarodni mesec za borbu protiv raka. Počeo je kao nedelja, prva nedelja u martu i sada ceo mesec, mada smatram da i to malo, o raku treba stalno govoriti. Oktobar je taj koji je posvećen samo borbi protiv raka na dojci. I mi smo bili gosti i u oktobru prošle godine. I zbog toga što se zato određene aktivnosti rade ne samo na nivou opštinske organizacije, nego i takozvanog NALORA, koji je vojvođanskog, to jest celosrpskog značaja, a imamo i razne obuke aktivista i to u Beogradu. Mi smo izgleda malo poranili s ovim aktivnostima, jer 17. znači za koji dan će biti organizovana centralna manifestacija povodom marta mjeseca borbe protiv raka u Beogradu, gde će se pojaviti najznačajnije ličnosti od ministra zdravlja, pa nadalje s direktori važnih institucija i govorit će se o stanju kod nas, o ranom otkrivanju raka kod nas, o lečenju raka kod nas i eventualno i o nekim stvarima koje nas čekaju u budućnosti. To smo imali prilike da čujemo u odnosu na borbu protiv raka na dojci u oktobru također. U oktobru je bila i šetnja za zdravlje, o tome smo malo referisali. Pa naša organizacija je inače inicirala nekoliko stvari koje bi trebali da sprovedemo ovde, ali ne možemo bez pomoći opšte društvenoj. Ja sam već govorio o tome da postoji mogućnost da se izborimo i ovde kod nas, da svaka žena pa i muškarac koji su na hemioterapiji, na citostatskoj terapiji, dobijaju putne troškove od iz Bačke Topole, iz Bajše, iz Gunaroša u Suboticu ili u Novi Sad, da zavisnosti gde dobijaju hemioterapiju. Svi za zdravstvo nije u mogućnosti ili ne znam, obično
nema razumevanja za to, mada zakon to dozvoljava. A druga sada aktuelna akcija, ne samo ove organizacije, nego Malora koji sam spominjao, je da se svakom onom ko zbog hemioterapije ili druge intervencije izgubi kosu, daje besplatno preparat Revitabion. Njega su reklamirali do sada kao pomaže rast kose i firma je odlučila da delom ispita mogućnosti, ali, a i da reklamira sebe da je preparat jako dobar kod ponovnog rasta kose posle hemioterapije. Znači, svako ko je u situaciji da je prilikom hemioterapije izgubio kosu, ima pravo da dobije 1, 2, 3, sve zavisi sad, vidjet ćemo još. I to u našim apotekama, u Bačkoj Topoli će podići ili u Subotici i treba samo da se javi, ostavi odvedene podatke i preko Sombora će ići odluka gdje će se podići taj preparat Revitabion, on je sprej i sprejiše se mlada kosa koja taman izrasta. Efekti su jako dobri. Čuo sam žene koje su koristile da je mnogo gušća kosa, mnogo brže raste, jako su bile zadovoljne. Opštinski vatrogasni savez Bačka Topola i Dobrovoljno vatrogasno društvo Stara Moravica organizatori su trećeg moravičkog vatrogasnog kupa u spajanju usisnih vodova. Takmičenje vatrogasnih društava održat će se 18. marta sa početkom u 9 časova. Ekipa je sačinjena od 6 članova, a takmičenje će se odvijati u 4 kategorije, muška A i B i ženska A i B. Kotizacija za takmičenje je 3000 dinara po ekipi ili 500 dinara po osobi. Domaćin obezbeđuje pehare za prve tri ekipe, diplomu za svaku ekipu i ručak. Iznos se može uplatiti na licu mesta ili na račun društva 355-10011601-67. Kontakt osobe su Jano Ščore i njegov broj 063-7319-280 i Šimon Nađ, kao i kontakt telefon 063-7484-057. Prema kalendaru opštinske organizacije Crvenog krsta, naredna akcija dobrovoljnog davanja krvi biće održana 16. marta za drugu grupu davalaca u gradu. Treća grupa krv može dati 23. ovog mjeseca, a za četvrtu ova humanitarna akcija biće održana 30. marta. Služba transfuziologije Subotičke bolnice 28. marta biće u Novom Orahovu. Akcije se na već uobičajenim mestima održavaju od 8 do 10 časova. Kreativna dečija radionica za decu od 5 do 11 godina biće održana 18. marta u foajeu bioskopske sale Doma kulture. Od 16 do 18 časova će sa učesnicima raditi učiteljica Margit Budaj-Šinković, a radit će na temu proleća. Prijave se primaju lično u Domu kulture na broj telefona 713 515 ili adresu kultura@stcable.net. Cena učešća je 150 dinara. Manifestacija Dan fitnessa Bačka Topola 2017 biće održana 25. marta u sali osnovne škole Čake Lajoš. Otvaranje je u 15:45, a od 16:00 startuje program raznovrsne sadržine namenjen svima koji žele da kvalitetno u sportskom duhu provedu jedno prijatno popodne. Od 16:00 je na programu Zumba sa Lasnom Tortei, u 16:30 Pilates sa Ana Marijom Major, kao i Latin Dance koji je od 17:00. Marinko Stojaković će od 17:30 prikazati Taekwondo fitness, a Vinaj, Mikloš Emeša i Olga Perović će od 18:00 prikazati Kango, zanimljiv fitness program uz pomoć cipela sa elastičnom oprugom. Ulaz je besplatan.
U četvrtak ujutro oblačno, zatim razvedravanje. U petak i subotu pretežno sunčano i toplije. U nedelju na oblačenje s kišom, zatim promenljivo vreme. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik Ekspres Channela. Ostanite dalje uz naš program. Hvala na pažnji.